Ovde u Prnjavoru ima mnogo firmi koje rade i izvoze u inostranstvo i to je jedna pozitivna mikroklima koja postoji u Prnjavoru. To se osjeti, ja znam i narod ovde da je vrijedan, radan, sposoban. I zamislite, evo samo ću kratko reći kako je to politička besmislica da vi ne dajete nekakav agreman njemačkom ambasadoru, a firme iz Prnjavora, iz Kotorvaroša, iz Dervente, mnoge firme iz Republike Srpske, nama je Njemačka najznačajniji spoljnotrgovinski partner. Mi ne tražimo da nas niko voli u svijetu, nama ne treba ljubav, ali nam trebaju partnerski odnosi sa svima u svijetu. Nama ne treba sukobljavanje. Ovaj skup večeras i mnogi skupovi koje smo prošli zajedno u ovih 20-ak dana su pokazali da su oni pokušali da ovom narodu uzmu dostojanstvo, ali nisu uspjeli. Mi im ne damo. Jelena Trivić za predsjednika Republike Srpske.